Učesnici što se tiče književnika iz FIDA su bili Slobodan Cvitković, ja i Dragan Mandić. Time je nastavljena saradnja, kulturna saradnja sa udruženjem HAIR koje se bavi sa svim oblicima borbe protiv svih oblika nasilja. Nastalo je tako što je na početku to bilo udruženje koje se borilo protiv nasilja nad ženama. I oni su organizovali, jednom godišnje organizuju tu manifestaciju pod nazivom Pokušaj da hodaš u mojim cipelama. Na manifestaciji su učestvovali pored književnika iz Beograda i mi iz Švitske opštine, Bogatića, tako da smo uspješno doprinijeli održavanju te manifestacije pored tima pravnika, sociologa i gostiju iz ministarstva. Mi smo u programu učestvovali sa prigodnim tekstovima, pesama koje se dotiču borbe protiv nasilja, tako da smo se uklopili u tu priču i nadam se da će ta saradnja da se nastavi u budućnosti.